Počneš bespravnu gradnju, uđeš u vlast, u nadzorne odbore, ideš preko sumnjive privatizacije, nepotizma, pa završiš sa kućama, stanovima, zgradama, benzinskim pumpama, hidroelektranama. U imenima to znači Kolsa, Telling, Eskimo, Mlimpek, Rudnik, Abid Lolić, Bila Komerc, Minivat i tako dalje. Kolo široko, vrhunski uvezano, moguć milionski kriminal, ali dokučiv, ako ga se hoće dokučiti. Međutim, evo kako su počinjale i završavale sve priče o privrednom kriminalu u Srednjebosanskom kantonu. Kad primjera radi građevinski inspektor pokuša da djeluje, zaprijeti mu policija. Vrlo teško je iole čestitije pokušati raditi svoj posao, a da ne budete udarili na sve vlastodržce. Znači, samo ukazivanje, svi su prijetili, počeo od policije i svi ostali. Prijetrese su mi kući pravili, krali su mi centralnu jedinicu, presretali su me policajci na putu što ima sve s ciljem da se zataška taj posao koji radim ja. A bile su u pitanju mini hidroelektrane. I sada su u pitanju mini hidroelektrane. Mudri od drugih na ovom lokalitetu u priči o vodnom biznisu bio je Salko Selman, bivši kantonalni premijer, bivši SDA zastupnik, bivši potpredsjednik te stranke. Sve bivše, samo je sadašnji prvi čovjek Federalne razvojne banke. Čovjek od zanata. Zna kako se radi. Salko Selman je predsjednik Komisije za koncesije kojeg ne mijenja punih 15 godina, zaposlio suprugu u Ministarstvu obrazovanja. Zatim načelniku Hadžemriću, načelniku općine je zaposlio ženu na mjesto direktora direkcije Telekoma u Travniku. Znači to imenovanje nije moglo se desiti bez Salke Selmana. Zatim zaposlio tužiocima. Zašto tužioci ne rade svoj posao? Zaposlio je Meji Bradiću sina u Telekom preko Hadžemrićeve supruge. Zaposlio je tužiocu Fuški suprugu isto tako u Ministarstvu obrazovanja na poziciju inspektora. Razgovarao sam sa tužiocem Dujmovićem kad sam išao da se informišem za određene prijave koje su građani slali, a koje sam i ja slao. On mi je u jednom momentu afektu, jer sam bio uporan da saznam informacije, rekao: pa gospodine Janoviću, šta vi hoćete od mene? Kaže, ja svi kad uđe Salko Selman u tužilaštvo i Seđad Milanović, ministar tadašnji MUP-a, kad je čitavo se tužilaštvo tresu od straha, počeo od predsjednika pa do mene, i vi hoćete da ja procesuiram te ljude. Tipično pravilo za ove prostore: sve dobro uvežeš i kreneš. Počelo je sa zadrugom u Mehuriću kod Travnika. Gospodin Selman je bio zadrugar. Ovaj dokument to potvrđuje, a onda zadruzi u kojoj ima vlasništvo kao predsjednik općinske komisije za dodjelu nekretnina na prvoj sjednici dodijeli dom veterinarske zadruge. Općinske vlasti sve su aminovale. U međuvremenu Selman postaje predsjednik nadzornog odbora zadruge i iz te pozicije umjesto da razvija, on gasi. Pa na Vlašiću i u Travniku, po tradiciji opredjeljenim za proizvodnju sira, gasi 7 sirarnica. Evo šta je ostalo od zadružnog doma. Na kraju ga je kupila firma Eskimo S2 uz pomoć prijatelja, tvrde upućeni, jer ako u Travniku jednom riječju spomenete Salku Selmana, uvezat će ga upravo sa firmom Eskimo, ali i drugim, i činjenicom da ovdje više ne zgrću lopatama, već bagerima. Salko Selman ima svoje 3 vlastite firme, to su firme Minivat, Kolsa i Bila Komerc. Naravno, špekulišeš se da on ima i određene udjele u nekim firmama kao što su Eskimo, kao što su firme Energo, Cool, Elektrovolt i neke druge firme kojima je Selman kao premijer dodjeljivao koncesije za izgradnju mini hidrocentrala po ubrzanim procedurama. Znači, faktički po naštimanim konkursima, jer ima svoje ljude u komisiji za dodjelu koncesija, tako da se prije raspisivanja konkursa zna ko će dobiti određene koncesije na određene mini hidrocentrale. A što se tiče, na primjer, firme Eskimo, mi smo dobili anonimno pismo da je ta firma u Rudniku, iz Rudnika Bila, Abid Lolić Bila, dobijala poslove u iznosima od preko 200-300 hiljada maraka bez javnog poziva, a znamo da je zakonski maksimum 80 hiljada. Evo hidroelektrane kod Eskima, a evo i rudnik Abid Lolić. Iz nadzornog odbora ovog rudnika potvrđeno nam je da je odbor tražio, ali nikada nije dobio novi tekst tendera niti ugovor sa firmom Eskimo o izvođenju radova. Saznajemo i to da je do sada Eskimo od rudnika zaradio približno 8 miliona maraka, a samo u oktobru 2014. plaćanje iznosilo 520.000 maraka. Nikome do danas nije jasno zašto nije prihvaćen prijedlog da se kupe mašine i sam rudnik kopa rudu, a ne druga firma. Da provjerimo navode idemo u Eskimo i da pitamo za saradnju sa Salkom Selmanom, ali ovdje ne žele govoriti. Jedan od osnivača ove firme je Selman i to Munir. On i Fadel Sejdić imaju i firmu Elektrovolt i Energocool također. Imaju i ovu pumpu koja je bila na listi onih koji toče loše gorivo sa niskom tačkom paljenja.
Imaju uzvodno na Bilo još jednu hidroelektranu, a na istoj rijeci izgradnju hidroelektrane počeo je i Minivat, osnivač firme Salko Selman, direktor sin Senad Selman. U papirima sve uredno, kaže građevinski inspektor. Dodjelu koncesije potpisao stranački drug Tahir Lendo. Da odgovori na optužbe ponudili smo gospodinu Salki Selmanu, planirali razgovarati o elektrani, ali nije bilo odgovora. Zato ne znamo otkud novac, kako će Selmanovi pokriti investiciju od 6,5 miliona maraka, niti kada će biti završena sudska procedura za zemlju koja treba centrali. Pa sumnjam da je riješio imovinske pravne odnose jer se vodi postupak na sudu dokazivanja vlasništva gdje je on tužio 359 suvlasnika samo na jednoj od parcijela kroz koji prolazi projekat. Iz suda stiže odgovor na naš upit i potvrda. Vodi se postupak po tužbi Salke Selmana protiv 300 tuženih za utvrđivanje prava vlasništva. Predmet vodi sudija Azer Ulemić. Zanimljivo, isti sudija koji je federalnoj televiziji privremeno zabranio da piše o policajcima Srednje Bosanskog kantona sumnjivih rabota. Ali da su se policija i pravosuđe u Travniku davno trebali prihvatiti ozbiljnog posla umjesto zabrana pisanja, jasno je i svjedočenja ljudi. Moje traženje od policije, znači policajca, uniformisani načelnika uniformisane policije u Travniku, normalno da mi je odbio da mi da asistenciju policije što ima. Ja sam očekivao promjenom vlasti 2010. Kako se on zvao? Sulejman Tukar je se zvao. Kako? Sulejman Tukar. On je sada promaknut na bolje mjesto. Tad je bio vršilac dužnosti, sad je on načelnik uniformisane policije. Meni je bilo neshvatljivo da mene specijalci presreću sa golfom što ima, presreću me na ulazu u kuću, presreću me u Travniku, kad dolazi na putu, izlazi bez veze. Ja sam samo se nasmio i ja se vas ne bojim. Ja radim po zakonu, ni policajcima rekao ništa. Bilo je takvih scena da je bilo možda gore nego u ratnom periodu. Do danas nije otkriveno ko je prijetio građevinskom inspektoru kada je pokušao da raskrinka bespravnu gradnju mini hidroelektrane Voljevac, zašto ga nisu zaštitili i ko je tražio reket kada je elektrana Voljevac konačno uvedena u zakon. I tada kada su ispoštovali što ima, sad se svi oni javljaju što su njih štitili da protiv njih zaustavljaju radove. Mislim da se radi o oblicima reketa i uzimanja od pojedinih rukovodećih ljudi što ima. Ko je bio u to vrijeme premijer? Premijer je bio Salko Selman u to vrijeme. Zanimljivo je da tužilaštvo nije imalo niti jednu sumnju u privredni kriminal na prostoru Srednjebosanskog kantona, a firme su im nestajale pred nosom. Uz to Travnik je mala čaršija, sve se zna, pa i da su vlasnik Telinga Fuad Softić Fuko i Salko Selman dobri prijatelji, da ih je bilo i u svjedočenjima koje smo davno na Vlašiću bilježili. Firmi Teling je priznato ranije ulaganje, pa su ski lift dobili za sitne novce. 4.500 maraka i 48.000 certifikata. Tako je to naštimano. 400 stabala je Zekić Darko odvuko. I tu je napravio taj objekat od 5.000 kvadrata koji prodaje, koji je zajedno sa Lendom, sa Salkom Selmanom i sa onim iz Busovaće, onom Bradnjom, onaj Čavara, ja mislim. Softić iz Telinga i Salko Selman bili su i u Mlimpeku. Softić je kupio Mlimpek, Selman postao predsjednik, a Softić član nadzornog odbora, pa su na kraju odlučili to društvo preprodati. Direktor Muhamed Sejfić i sindikat su reagirali, svjedočili i pisali da je privatizacija ovog društva završena u uskom krugu ljudi, vrlo tajnovito, te da su Softić i Selman Mlimpek smišljeno doveli u bezizlaznu situaciju. Iz tužilaštva je i tada dolazio muk, a priča se nastavlja. Na putu Stara Bila, Han Bila, raspisan je bio tender u iznosu od 450.000, međutim pobjedila je firma Teling sa pondom od 551.000, znači 100.000 više što je potpuno nezakonito. Nije ponovljen tender, nego je posao dodijeljen, kasnije je bilo i određeni aneksa ugovora i na aneksima ugovora Selman najviše vezuje ljude za sebe i tu se najviše uzima novca državnog na nezakonit način. Teling je nadležan za održavanje puteva, jasno stoji ovdje, a evo i kako ih održava. Sad smo kod zgrade u koju je podigao Teling. Nudimo da govore. Dobar dan. Je li gospodin Fuad Softić? Gospodin Elma Kazagić je iz federalne televizije. Ne želi govoriti, ne želi da ga snimamo, telefon izbjegava, a kako izbjegava odgovoriti na našu korektnu ponudu i Selman, podsjećamo na njegove ranije izjave. Sve se svodi na hidroelektrane i koji milion.
To je pravo ono što jeste, pa na prvi pogled kad se vidi da je to zajam 100 miliona za ovu dole vrela, a vama je 30 miliona eura, to nije to, nego investicija košta još koji milion eura. Dosta nerazumljivo, baš kao što je teško povjerovati da se šuti na optužbe da aktuelni direktor Razvojne banke ne vraća vlastite kredite, a gomila imovinu. Salko Selman je prema evidenciji aktuelnih kredita, aktivnih kredita njegovi, utužen od strane Sberbanke, znači ne vraća kredit u iznosu od 126.000 glavnice koji je podigao 2006. godine. A od tog kredita je kupio pansion u Akvare u Malu Fojnici, navodno. Sasvim sigurno znam da Salko Selman ima zgradu takozvanu Kolsa, do koje je došlo na sumnjiv način. Ima zatim objekte, ima 3 stana u zgradi u Han Biloj, znači gdje mu je sjedište sad firme Mini Vat. Ima proizvodne objekte firme Bila Komerc isto u Han Biloj. Ima 2 porodičnu kuću i zgradu do nje jednu. Špekulira se da ima navodno i određene stanove u Sarajevu. Ima poslovne prostore, čak se špekuliše da na Grbavici ima kuću, špekuliše se isto tako da ima u Travniku u zgradi Bajrinoj, takozvanoj Bajrinoj zgradi ima stan i da ima u zgradi Parnjača jedan stan. U Travniku navodno ima dio u ovoj zgradi, a ovdje je bilo sjedište njegove firme Kolsa. U Han Bilo je ovo ostalo od pogona Bila Komerca također u Selmanovom vlasništvu. Njegovi su i ovi objekti, kazuju namještani. U ovoj zgradi Selmanovi imaju 3 stana. U jednom stanuje ova žena. U druge stanove je smjestio firmu, Minivat, ali sada tu nema. Nismo uspjeli provjeriti da li je Selman uspio uložiti 37.000 maraka koje je dobio na ime štete za imanje, ali je sasvim jasno da je mnogo ružnije priča oko ovog čovjeka koji je sjeo na mjesto prvog. Da razvija iz banke koja treba proslijediti privredi milione. Ako budu raspoređivani po travničkom receptu, neće biti dobro. 7 sirarnica. Evo šta je ostalo od zadružnog doma. Na kraju ga je kupila firma Eskimo S2 uz pomoć prijatelja, tvrde upućeni, jer ako u Travniku jednom riječju spomenete Salku Selmana, uvezat će ga upravo sa firmom Eskimo, ali i drugim, i činjenicom da ovdje više ne zgrću lopatama, već bagerima. Salko Selman ima svoje 3 vlastite firme, to su firme Mini Vat, Kolsa i Bila Komerc. Naravno, špekuliše se da on ima i određene udjele u nekim firmama kao što su Eskimo, kao što su firme Energo, Cool, Elektrovolt i neke druge firme kojima je Selman kao premijer dodjeljivao koncesije za izgradnju mini hidrocentrala po ubrzanim procedurama. Znači, faktički po naštimanim konkursima, jer ima svoje ljude u komisiji za dodjelu koncesija, tako da se prije raspisivanja konkursa zna ko će dobiti određene koncesije na određene mini hidrocentrale. A što se tiče, na primjer, firme Eskimo, mi smo dobili anonimno pismo da je ta firma u Rudniku, iz Rudnika Bila, Abid Lolić Bila, dobijala poslove u iznosima od preko 200-300.000 maraka bez javnog poziva, a znamo da je zakonski maksimum 80.000. Evo hidroelektrane kod Eskima, a evo i rudnik Abid Lolić. Iz nadzornog odbora ovog rudnika potvrđeno nam je da je odbor tražio, ali nikada nije dobio novi tekst tendera niti ugovor sa firmom Eskimo o izvođenju radova. Saznajemo i to da je do sada Eskimo od rudnika zaradio približno 8 miliona maraka, a samo u oktobru 2014. plaćanje iznosilo 520.000 maraka. Nikome do danas nije jasno zašto nije prihvaćen prijedlog da se kupe mašine i sam rudnik kopa rudu, a ne druga firma. Da provjerimo navode idemo u Eskimo i da pitamo za saradnju sa Salkom Selmanom, ali ovdje ne žele govoriti. Jedan od osnivača ove firme je Selman i to Munir. On i Fadel Sejdić imaju i firmu Elektrovolt i Energo Cool također. Imaju i ovu pumpu koja je bila na listi onih koji toče loše gorivo sa niskom tačkom paljenja. Imaju uzvodno na Bilo još jednu hidroelektranu, a na istoj rijeci izgradnju hidroelektrane počeo je i Minivat, osnivač firme Salko Selman, direktor sin Senad Selman. U papirima sve uredno, kaže građevinski inspektor. Dodjelu koncesije potpisao stranački drug Tahir Lendo. Da odgovori na optužbe ponudili smo gospodinu Salki Selmanu, planirali razgovarati o elektrani, ali nije bilo odgovora. Zato ne znamo otkud novac, kako će Selmanovi pokriti investiciju od 6,5 miliona maraka, niti kada će biti završena sudska procedura za zemlju koja treba centrali. Pa sumnjam da je riješio imovinske pravne odnose jer se vodi postupak na sudu dokazivanja vlasništva gdje je on tužio 359 suvlasnika samo na jednoj od parcijela kroz koji prolazi projekat. Iz suda stiže odgovor.
Počneš bespravnu gradnju, uđeš u vlast, u nadzorne odbore, ideš preko sumnjive privatizacije, nepotizma, pa završiš sa kućama, stanovima, zgradama, benzinskim pumpama, hidroelektranama. U imenima to znači Kolsa, Teling, Eskimo, Mlimpek, Rudnik, Abid Lolić, Bila Komerc, Minivat i tako dalje. Kolo široko, vrhunski uvezano, moguć milionski kriminal, ali dokučiv, ako ga se hoće dokučiti. Međutim, evo kako su počinjale i završavale sve priče o privrednom kriminalu u Srednjebosanskom kantonu. Kad primjera radi građevinski inspektor pokuša da djeluje, zaprijeti mu policija. Vrlo teško je iole čestitije pokušati raditi svoj posao, a da ne budete udarili na sve vlastodržce. Znači, samo ukazivanje, svi su prijetili, počeo od policije i svi ostali. Prijetrese su mi kući pravili, krali su mi centralnu jedinicu, presretali su me policajci na putu što ima sve s ciljem da se zataška taj posao koji radim ja. A bile su u pitanju mini hidroelektrane. I sada su u pitanju mini hidroelektrane. Mudri od drugih na ovom lokalitetu u priči o vodnom biznisu bio je Salko Selman, bivši kantonalni premijer, bivši SDA zastupnik, bivši potpredsjednik te stranke. Sve bivše, samo je sadašnji prvi čovjek Federalne razvojne banke. Čovjek od zanata. Zna kako se radi. Salko Selman je predsjednik. Na šupiti potvrda. Vodi se postupak po tužbi Salke Selmana protiv 300 tuženih za utvrđivanje prava vlasništva. Predmet vodi sudija Azer Ulemić. Zanimljivo, isti sudija koji je Federalnoj televiziji privremeno zabranio da piše o policajcima Srednjebosanskog kantona sumnjivih rabota. Ali da su se policija i pravosuđe u Travniku davno trebali prihvatiti ozbiljnog posla umjesto zabrana pisanja, jasno je i svjedočenja ljudi. Moje traženje od policije, znači, policajca, uniformisani načelnika uniformisane policije u Travniku, normalno da mi je odbio da mi da asistenciju policije što ima. Ja sam očekivao promjenu vlasti 2010. Kako se zvao? Sulejman Tukar je se zvao. Kako? Sulejman Tukar. On je sada promaknut na bolje mjesto, tad je bio vršilac dužnosti, sad je on načelnik uniformisane policije. Meni je bilo neshvatljivo da mene specijalci presjeću sa golfom što ima, presjeću me na ulazu u kuću, presjeću me u Travniku, kad dolazi na putu, izlazi bez veze. Ja sam se nasmio i ja se vas ne bojim. Ja radim po zakonu, ni policajcima rekao ništa. Bilo je takvih scena da je bilo možda gore nego u ratnom periodu. Do danas nije otkriveno ko je prijetio građevinskom inspektoru kada je pokušao da raskrinka bespravnu gradnju. Komisije za koncesije kojeg ne mijenja punih 15 godina zaposlio suprugu u Ministarstvu obrazovanja. Zatim načelniku Hadžemriću, načelniku općine je zaposlio ženu na mjesto direktora direkcije Telekoma u Travniku. Znači, to imenovanje nije moglo se desiti bez Salke Selmana. Zatim zaposlio tužiocima. Zašto tužioci ne rade svoj posao? Zaposlio je Meji Bradiću sina u Telekom preko Hadžemrićeve supruge. Zaposlio je tužiocu Fuški suprugu isto tako u Ministarstvu obrazovanja na poziciji inspektora. Razgovarao sam sa tužiocem Dujmovićem kad sam išao da se informišem za određene prijave koje su građani slali, a koje sam i ja slao. On mi je u jednom momentu afektu, jer sam bio uporan da saznam informacije, rekao, pa gospodine Janoviću, šta vi hoćete od mene, kaže, ja svi kad uđe Salko Selman u tužilaštvo i Seđad Milanović, ministar tadašnji MUP-a, kad je čitavo se tužilaštvo tresu od straha, počeo od predsjednika pa do mene i vi hoćete da ja procesuiram te ljude. Tipično pravilo za ove prostore, sve dobro uvežeš i kreneš. Počelo je sa zadrugom u Mehuriću kod Travnika. Gospodin Selman je bio zadrugar. Ovaj dokument to potvrđuje, a onda zadruzi u kojoj ima vlasništvo kao predsjednik općinske komisije za dodjelu nekretnina na prvoj sjednici dodijeli dom veterinarske zadruge. Općinske vlasti sve su aminovale. U međuvremenu, Selman postaje predsjednik nadzornog odbora zadruge i iz te pozicije umjesto da razvija, on gasi. Pa na Vlašiću i u Travniku, po tradiciji opredjeljenim za proizvodnju sira, gasi